Sikirić Ferid, koji je također ranjen u incidentu na punktu, je uhapšen u bolnici u Prijedoru 23. maja. Umjesto zaštite istrage, policija dozvoljava da Rade Mutić, član vojnog pres centra, u ulozi nekakvog ispitivača prenosi javno izjave uhapšenih, prije nego je od uhapšenog uzeta službena zabilješka. Službena zabilješka o izjavi Ferida Sikirića je sastavljena tek 11 dana kasnije, odnosno 3. juna 1992. godine u prostorijama logora Omarska. Dan prije nego je sastavljena službena zabilješka, 2. juna 1992. godine, Ferid Sikirić je viđen u takozvanoj bijeloj kući u logoru Omarska. Prema izjavi svjedoka Ferid, Sikirić je imao rane od 5 metaka. Doktori su izvadili 4 metka, a jedan je ostao u Feridovom tijelu. Ruke Ferida Sikirića su imale opekotine takvog stepena da je svjedok osjetio neugodan miris pečenog ljudskog mesa. Ferid Sikirić je brutalno mučen prije, tokom i nakon saslušanja, prije nego je sačinjena službena zabilješka. Sačinjena službena zabilješka nema niti naslov niti broj. Zapisnik je sačinila ženska osoba. I nakon mučenja, Ferid Sikirić je ostao pri svojoj izjavi, a to je da su ljudi koji su prolazili kroz Hambarine odbili da ostave naoružanje i da se vrate u kasarnu. Tad je zapucao, kad je Aziz tražio da ostave oružje i da odu u kasarnu. Srpske vlasti su konačno, nakon brutalnog mučenja Ferida Sikirića, dobile izjavu koja im je omogućila da pokrenu montirani sudski proces. 12 dana nakon incidenta u Hambarinama, 3. juna 1992. godine, načelnik stanice javne bezbjednosti Prijedor, Simo Drljačan, sačinio je krivičnu prijavu protiv 16 lica Okružnom javnom tužilaštvu Prijedor, a u vezi krivičnog dijela oružana pobuna i napad na vojno lice u vršenju službe. Istu noć, 3. juna u 19 časova, 11 dana nakon bespravnog hapšenja i maltretiranja, Muhamedu Čehajiću je određen pritvor u okružnom zatvoru u Banjoj Luci. Montirani sudski proces je mogao početi.